U našem gradu danas je promenljivo oblačno i suvo vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 13 stepeni, tokom dana do 18. Duva slab severozapadni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1007 milibara. Sutra nas očekuje malo do umereno oblačno vreme sa dosta sunčanih perioda tokom dana. Očekivana jutarnja temperatura biće 7, a najviša dnevna do 19 stepeni. Vetar će biti slab severozapadni, brzine do 4 metra u sekundi, a vazdušni pritisak i dalje iznad normale. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju da je na njivama u toku žetva soje, vađenje šećerne repe i berba kukuruza, pri čemu treba voditi računa o procentu vlažnosti u klipu, odnosno zrnu. Uporedo sa ovim radovima teče i priprema za setvu uljane repice i priprema zemljišta za setvu pšenice. Ima i lokalnih padavina, tako da oni proizvođači koji su vodili računa da sačuvaju vlagu imaju dovoljno vlage za setvu. Oni koji su krenuli u berbu jarih useva i planiraju setvu pšenice, predlažem im da odmah zatvore njivu, odnosno da spreče gubitak vlage i isparavanje sa parcele, kako bi sačuvali dovoljno vlage za klijanje klinica ozimih useva, ječma ili pšenice ili citka. Narednih 5 dana očekuje nas promenljivo vreme bez padavina i sa dosta sunčanih intervala, naročito u petak. Jutra će biti hladna do 9 stepeni Celzijusa, a i maksimalne dnevne temperature biće ispod prosečnih vrednosti za poslednju dekadu septembra na području Novog Sada. Najsvežije će biti sutra, 19, dok će najviša temperatura tokom dana biti izmerena u nedelju i ponedeljak, 21 stepen. Nešto je povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Osobe sa respiratornim problemima i cerebrovaskularni bolesnici danas mogu osjetiti izražene tegobe. Promenljivo raspoloženje i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije.